Ove nedelje je počela realizacija projekta zamene svih svetiljki preostali koje nisu LED rasvete sa LED rasvetom. Radi se o količini od oko 1950 svetiljki. Projekat zamene sijalica sprovodi se kroz javno-privatno partnerstvo. Javni partner je opština Priboj, a privatni partner je konzorcijum koji čini Petrol iz Beograda, Petrol DO, firma Smart Energy Investment i Elektromontaža Kraljevo kao izvođač radova. Vidimo mi ovdje prijepoljsku jednu firmu koja kao podizvođač pomaže elektromontaži da to što pre završe zamenu. Rok za izvođenje radova je 60 radnih dana, a garantovane uštede su 12% u novcu, radi se. Računi za električnu energiju javne rasvete su negdje oko 13 miliona, tako da trenutno troši opština Priboj oko 1.300.000 kWh godišnje. To će nakon ove zamene spasti na oko 400.000 kWh godišnje. Što se tiče finansijskih troškova iz opštinskog budžeta za javnu rasvetu na godišnjem nivou, do sada se trošilo oko 13 miliona dinara, pa će računi za električnu energiju i javne rasvete u buduće po istoj proporciji biti značajno manji. Kada ovaj projekat bude realizovan, a kroz koji se ugrađuje 1950 novih LED sijalica i uz raniji projekat kada je u ovoj lokalnoj samoupravi zamenjeno 450 sijalica, u opštini Priboj više neće biti starih i dotrajalih sijalica javne rasvete kako u gradskom, tako i na seoskom području, odnosno u centrima seoskih mesnih zajednica. Pored ugradnje novih ekonomičnih sijalica uz dekorativni efekat i duži vijek trajanja, kroz ovaj projekat obezbeđeno je održavanje javne rasvete u narednih 15 godina, do kada i traje otplata privatnom partneru. Projekat je vredan 112 miliona dinara. Nadzor vrši javno preduzeće za uređenje građevinskog zemljišta i razvoj Priboj.